Evo, gospodine Suljagić, Univerzitet u Tuzli raspisuje konkurs za upis studenata u prvu godinu prvog i integriranog prvog i drugog ciklusa studija, konkurs za upis studenata na drugi ciklus studija i konkurs za upis studenata na treći ciklus studija na fakultete Akademije Univerziteta u Tuzli u akademskoj 2022-2023. godini. Evo, za početak razgovora ću vas zamoliti da nas upoznate sa detaljima i planovima univerziteta kada je u pitanju evo nova akademska godina. Hvala, prije svega želim da vas srdačno pozdravim ispred menadžmenta Univerziteta u Tuzli i svoje lično ime. Jeste, nakon dobijanja saglasnosti od vlade Tuzlanskog kantona, juče je na Univerzitetu Tuzli održan senat i upravo smo raspravili o svim detaljima za objavljivanje konkursa, kao što ste rekli, za prvu godinu prvog integriranog prvog i drugog ciklusa, kao i drugog i trećeg ciklusa. Konkurs će biti objavljen sutra u dnevnom listu Dnevni Avaz, kao i također na stranici Univerziteta u Tuzli. Kada govorimo o Univerzitetu u Tuzli i o konkursu za prijem kandidata, ja ću reći da Univerzitet u Tuzli ove godine je upravo prema smjernicama upravnog odbora koji je donesen, traženo je od Ureda za nastavu i prorektora za nastavu da uradi jednu detaljnu analizu zadnjih 5 godina u smislu prijavljenih kandidata i broja upisanih kandidata. Na osnovu svih tih podataka koje je Ured za nastavu i studentska pitanja Univerziteta u Tuzli uradio, dostavio je svim fakultetima i na osnovu toga su fakulteti dali svoje prijedloge prema Senatu. I ja mogu reći, s obzirom na jednu stvarno detaljnu analizu, možete vidjeti da s obzirom na prošlu godinu kada smo tražili 2177 studenata, ovu godinu smo s obzirom na sve ove podatke Univerzitet u Tuzli na prvi integrirani prvi i drugi ciklus je dobio saglasnost na 2022 studenta, to je znači u prosjeku 155 studenta manje u odnosu na prethodnu akademsku godinu. Sigurno našu javnost će najviše zanimati kada je prijava dokumenata, kada je prijemni ispit, privremene konačne rang liste i tako dalje. Znači, s obzirom na eksternu maturu koja sigurno ste još u toku, prijava kandidata će moći, potencijalni zainteresovani kandidati na Univerzitetu Tuzli moći svoja dokumenta da predaju od 21. do 30. juna. Prijemni ispit će se održati 4. jula sa početkom u 10 sati u prostorijama fakulteta Univerziteta u Tuzli, zavisno od fakulteta koji su kandidati izabrali. Privremene liste će se objaviti 5. jula, a konačne rang liste, s obzirom da imamo onaj zakonski okvir gdje je potrebno 3 dana za žalbeni rok i s obzirom da imamo i da je dan žalosti 11. jula, Univerzitet u Tuzli će objaviti konačne rang liste 12. jula. I na kraju, znači, svi oni kandidati koji ispune sve ono što je potrebno da bi se upisali na Univerzitet u Tuzli, u 3. sedmici jula imaće cijelu sedmicu da se mogu upisati na Univerzitet u Tuzli, tako da stvarno, mislim, vodili smo računa s obzirom na eksternu maturu, da ostavimo sasvim dovoljno prostora za sve naše zainteresovane potencijalne kandidate, da mogu prikupiti odgovarajuću dokumentaciju, da imaju vremena za prijemni ispit, tako dalje. Još jedna samo napomena, svi znate da prijemni ispit je eliminatoran, ja ću samo još jednom upoznati javnost, da je mora se položiti prijemni ispit, onaj minimalni broj bodova, kako bi, tako da kažem, u daljem koraku bili na privremenim konačnim ranglistama. I još jedna, tako da kažemo, novitet, s obzirom na prethodne godine, rangliste, privremene konačne rangliste, bit će objavljene na oglasnim pločama fakulteta, gdje će bitno tačno napisane ime i prezime i broj bodova, a s obzirom da Agencija za zaštitu ličnih podataka nije dozvoljeno da na stranicama, web stranicama fakulteta bude na taj način objavljeno, mi ćemo svakog kandidata šifrirati, bit će upoznati prije početka prijemnog ispita, bit će dodijeljene odgovarajuće šifre, tako da na web stranici fakulteta pod tim šifriranim podacima kandidati će također moći pristupiti i vidjeti podatke, odnosno bodove koji su ostvarili tokom prijemnog i tokom svih onih parametara kada govorimo o prijemnom ispitu na Univerzitetu. Evo, to je malo novitet, pa da upoznam odmah kandidata. Evo, možemo samo još reći kada je tačno planiran prijemni ispit, zna li se tačno termin? I evo, zna li se koji se zapravo predmeti? Znam da je za svaki odsek je drugačije, ali evo, šta je to uglavnom što polažu studenti kad je upitan prijemni ispit? Dobro, kada govorimo o prijemni ispit će se održati 4. jula, kao što sam rekao, nisam rekao, sa početkom u 10 sati u prostorijama, na svim fakultetima i prostorijama Univerziteta u Tuzli. Kada govorimo o prijemnom ispitu, vi znate, kao što ste rekli, zavisno odgovarajući studijskog programa, pojedini predmeti iz srednje škole se boduju, imamo cjelokupan broj, ukupan broj bodova tokom školovanja i znate da s obzirom na
da na Tuzlanskom kantonu imamo eksternu maturu i ta eksterna matura se također će prilikom bodovanja dobiti odgovarajući broj bodova kao što je bilo prethodnih godina, tako da to su svi parametri koji se uzimaju u obzir i recimo maksimalan broj bodova koji kandidat može da ostvari po svakom kriteriju je ukupno 100 poena, 100 bodova. Da. Što se tiče evo promjena u odnosu na prethodne godine, što se tiče i fakulteta, studijskih odsjeka, ima li tu nekih novina, da li su uvedeni neki možda novi programi, da li je možda nešto ukinuto ili preraspoređeno? S obzirom da nakon završetka prijemnih ispita prošle akademske godine i samim početkom nove akademske godine, Univerzitet u Tuzli odmah izanalizirao sve studijske programe. Imali smo dosta sastanaka sa Privrednom komorom, sa tržištem rada. Šta je to potrebno da Univerzitet u Tuzli uradi kako bi naši studenti imali što bolje kompetencije i ishode učenja? Odmah smo pristupili na početku ove akademske godine u izmjene i dopune studijskih programa. Odmah smo uskladili nove smjernice za donošenje takvih studijskih programa. Tako da ćete vidjeti da većina studijskih programa su se urađene po novim smjernicama kako bi, kao što sam rekao, prioritet naši studenti dobiju što bolje kompetencije i ishode učenja, kako bi pratili nauku kako se razvija u bilo kojem domenu, zavisno od studijskog programa. Također, novitet za ovu godinu jeste da smo mi licencirali 4 nova studijska programa koji smo prethodnih godina imali interes. Kandidati su nas uporno nam slali e-mailove, pitali da li će Univerzitet u Tuzli u narednom periodu otvoriti neke nove studijske programe. To je prije svega, mislim, na treći ciklus doktorskih studija na Filozofskom fakultetu u dijelu psihologije i pedagogije. Ove godine imali smo veliki interes našto studenata psihologije, gdje do sada su imali samo prvi i drugi ciklus, nisu imali vertikalnu tu prohodnost na sva tri ciklusa, tako da ove godine bit će im ponuđeno 2 studijska programa, znači na trećem ciklusu Filozofskom psihologija, pedagogija. Također veliku zainteresovanost stranih studenata imali smo na Fakultetu za tjelesni odgoj i sport, gdje vi znate da dosta studenata iz Hrvatske također studira na našem univerzitetu i fakultetu, tako da smo licencirali novi studijski program sportski trener, to je na drugom ciklusu. I naročito u dijelu, pošto je veoma atraktivna agronomija, svi ste upoznati jel, sa organskom hranom i tako dalje, mi smo također na Tehnološkom fakultetu sada imamo novi studijski program sa 3 usmjerenja unutar tog studijskog programa i takav studijski program smo licencirali i bit će ponuđen našim zainteresovanim kandidatima. Ja ovdje ću samo malo, zaboravio sam da kažem da na drugom i trećem ciklusu prijave su otvorene sve do 29. septembra. Zašto do 29. septembra? Zato što naši potencijalni studenti koji će završiti diplomske radove, završiti u ovoj akademskoj godini prvi studij, imaće dovoljno vremena da nastave svoje školovanje na drugom i trećem ciklusu, tako da smo prijavu dokumentacije ostavili otvoreni od 29. septembra, tako da sasvim dovoljno vremena ćemo imati da i naši studenti koji sada studiraju moći nastaviti studij na drugom i trećem ciklusu. Da. Kakva su iskustva iz prethodnih godina? Zapravo, na kojim je fakultetima do evo, danas bila najveća potražnja? Sad već još ne možemo govoriti unaprijed kad je u pitanju naredna akademska godina, ali evo do sada, gdje je bilo najviše potražnje, a gdje najmanje? Ja mogu reći, evo uzet ću u obzir da sam zajedno sa kolegicama iz Ureda za nastavu studentska pitanja, to nas je upravni odbor zadužio da uradimo analizu zadnjih 5 akademskih godina, mogu reći da je najveća zainteresovanost u tih podataka, to su jednostavno činjenice, da najveća zainteresovanost je definitivno na medicinskom i elektrotehničkom fakultetu, svi znate, ne samo kod nas nego i u okruženju, to je trenutno hit ta dva fakulteta. Međutim, ne manju zainteresovanost imamo mi i na veoma dobro zainteresovanost na farmaceutskom fakultetu, ekonomskom fakultetu, pravnom, tehnološkom, mašinskom. Znači nije tako da kažemo, to naspram brojeva koji je potreban za našu državu i to je sasvim jedan korektan broj pozicija i na budžet i na samofinansirajući studij, tako da tu u tom dijelu mogu reći da te analize su pokazale da također imamo veoma dobru zainteresovanost. Možda manju zainteresovanost imamo na par studijskih programa na Filozofskom fakultetu i na, tako da kažemo, i na Prirodno-matematičkom fakultetu, ali nije ni toliko to strašno, s obzirom da, pazite, moramo voditi računa da za ovaj kanton, za ovu državu moramo imati određene studijske programe kao što su bosanski jezik, istorija, to je ipak naše kulturno nasljeđe, to moramo njegovati i univerzitet bez takvih studijskih programa nije univerzitet bez matematike, hemije, biologije, ipak su to bazne nauke koje su potrebne svim drugim fakultetima. Mi smo ipak integrisani, naši profesori i sa Prirodno-matematičkog fakulteta i Filozofskog drže nastavu na drugim fakultetima gdje se izučavaju takve studije, tako da evo u ovom slučaju ja mogu reći, a na osnovu tih podataka mogu malo
konkretnije da vam kažem o kojim zadnjih 5 godina kako su se kretali upis, broj prijavljenih, broj upisanih kandidata. Da. Moram da vas pitam, evo, kada pravimo osvrt upravo na ovih nekih 5 godina, pardon, je li opada broj studenata i imate li dovoljno kadra? Kada govorimo, vi znate da bi Univerzitet u Tuzli raspisao konkurs na pojedinim fakultetima, mi moramo naravno po zakonu i statutu voditi računa ne samo o broju studenata, ali i o broju prostornih kapaciteta, kadrovskih kapaciteta i svega ono što je potrebno da bi nastava bila odvijena na kvalitetan način. Kada govorimo u tom dijelu, ja mogu reći da mi imamo sigurno odgovarajući veliki broj našeg osoblja koji je spreman, koji, kao što znate, mnogi od nas su boravili na raznim specijalizacijama vani, imaju to iskustvo koje mogu prenijeti našim budućim studentima, tako da mi te prostorne kadrovske kapacitete sigurno imamo s obzirom na ove studijske programe koje smo ponudili. I kao što sam rekao, moramo imati to sve da bi mogli ponuditi odgovarajuće studijske programe. Kada ste me pitali u smislu analize zadnjih 5 godina, ja vam mogu reći da Univerzitet u Tuzli samo u 2020. kada je bila vrijeme korone, svi znamo što se dešavalo, tada je Univerzitet u Tuzli upisao 1700 studenata, dok prethodnih godina, sada 18, 19, 21, 22, taj broj na Univerzitetu u Tuzli, ali samo govorimo o prvom integriranom, prvom i drugom ciklusu, je oko 1400-1500. Znači, tako da kažem, svake godine u tom nekom rasponu ja mogu konstatovati na osnovu ovih svih podataka da Univerzitet u Tuzli ima jedan takav, tako da kažemo, taj broj studenata koji svake godine upisuje. Moram da vas pitam, evo, koliko je zapravo interesovanje studenata van Bosne i Hercegovine da studira u Tuzli i kakvu saradnju imate sa drugim univerzitetima, da li će biti neke prekogranične saradnje, studiranja, malo ovdje, malo negdje vani? Da, to, za Univerzitet u Tuzli je, kao što sam rekao, najbitnija ta internacionalizacija. Mi smo nedavno, ja mislim prošle sedmice, od vlade Tuzlanske u kantona dobili rok od 90 dana da razmotrimo sve mogućnosti, šta je to potrebno da Univerzitet u Tuzli uradi u dijelu internacionalizacije, koji su to pravni akti koje je potrebno promijeniti možda u zakonu, u statutu, kako bi stvorili uslove i pretpostavke da privučemo što veliki broj stranih studenata. U ovom trenutku ja mogu reći, mi smo licencirali studijski program drugog ciklusa na ekonomiji i na engleskom jeziku. U procesu licencirana smo na pravnom fakultetu studijskog programa na engleskom jeziku. Tako da prvo moramo, znači, stvoriti ove uslove, pretpostavke, na koji način, tako da u idućoj godini sigurno ćemo ponuditi veliki broj studijskih programa na engleskom jeziku. Zašto je to bitno? Sama internacionalizacija, mi imamo velike mobilnosti, mi imamo veliki broj mobilnosti u dijelu Erasmus Plus programa gdje imamo preko 70 raznih Erasmus Plus programa sa različitim evropskim državama. Imamo dva trenutno projekta koja se upravo tiču Internationalization at Home, gdje je voditelj profesor Ahmetović sa Tehnološkog fakulteta i profesorica Selmira Brkić, dekanica sa Medicinskog fakulteta, gdje upravo ta dva programa su govori o samoj internacionalizaciji, gdje mi imamo kroz ta dva projekta imamo odgovarajuće kurseve koji već smo imali različite treninge i mi možemo ponuditi našim i stranim studentima takve kurseve gdje će oni dobiti odgovarajući brojeve bodove ECTS kredite. Tako da mi već u taj postupak internacionalizacije smo krenuli. Nedavno sigurno ste bili upoznati da smo imali posjetu rektora IGDIR univerziteta i dekana sa njihovog univerziteta i već smo tada razgovarali o mogućim dvojnim diplomama, možda prvo da krenemo u dijelu turskog jezika, zato što mi imamo odsjek za turski jezik kao i oni, tako da bi bila ta dvojna diploma, tako da bi naši studenti dobili i njihovi studenti dobili dvojnu diplomu i sa Univerziteta u Tuzli i sa IGDIR univerziteta. I mislim da jedini pravi put je upravo internacionalizacija univerziteta, ne samo da će to doprinijeti razvoju univerziteta, nego razvoju cijelog Tuzlanskog kantona, države Bosne i Hercegovine. Zašto? Vi znate da strani studenti žele razne restorane, pitaju da li imaju turske, azijske restorane. Mislim da to ta internacionalizacija studenata sigurno će doprinijeti razvoju grada Tuzla i Tuzlanskog kantona. Evo, za kraj razgovora, imate li nam nešto još najaviti kada su u pitanju planovi univerziteta i evo možda da uputite neku poruku budućim studentima, svim onima koji evo žele da postanu studenti Univerziteta u Tuzli? Univerzitet u Tuzli ove godine je, kao što znate, kampus je prioritet, niz aktivnosti oko kampusa, napokon sve ide onako kako smo zamislili. Imali smo ljetni univerzitet koji je još u toku, niz stranih predavača, jednu kost ljetnu školu gdje smo imali 30 studenata iz 20, ja mislim, država cijelog svijeta na ekonomskom fakultetu, želi
pozdravim i da se zahvalim kolegici Selmi koja je stvarno organizovala to sve na jedan perfektan način. To je prava popularizacija univerziteta. I moram reći da ove godine Univerzitet u Tuzli od početka naredne akademske godine već je u procesu, već je nabavio novu platformu e-prijavu za studente, gdje će sve procese biti digitalizirani, gdje ćemo razmotriti sigurno za narednu godinu prijemni ispit, da ćemo možda elektronski to sve digitalizirati same prijave. Tako da Univerzitet u Tuzli ove godine i stvarno radio dosta na promociji univerziteta, promociji kampusa. Ovom prilikom ja ću reći da ove godine Univerzitet Tuzli organizovat će rektorsku konferenciju, gdje Univerzitet Tuzli presjedava tu rektorsku konferenciju, ukupno 100 balkanskih univerziteta, mi smo presjedavajući ove godine, tako da ćemo sigurno promovisati razvoj univerziteta, kampusa, Tuzlanskog kantona, grada Tuzla, mislim da su to neke pozitivne stvari. Što se tiče studenata, ja želim prije svega da im poželim sreću na prijemnom ispitu i svog ličnog iskustva, mislim da se treba da se opredijeli za ono što vole, što će raditi u budućnosti i mislim da će sigurno oni znaju najbolje šta da upišu. Univerzitet u Tuzli, menadžment univerziteta, stojim im stvarno na raspolaganju za sve dodatne informacije, možete kontaktirati Ured za nastavu, studentska pitanja, fakultete i mi smo stvarno tu za jednu saradnju i nadam se da se vidimo ako Bog da uskoro na prijemu Brucoša sa mnogim od njih, tako da im želim poželiti stvarno svaku sreću. Hvala vam mnogo za ovaj razgovor. Hvala vama još jednom što podržavate Univerzitet u Tuzli, uvijek ste sa nama, još jednom vam se zahvalim u ime menadžmenta Univerziteta u Tuzli. Hvala.